Mi smo počeli sa energetskim fondom u revitalizaciji fasada zgrada i već nekoliko zgrada imaju novu fasadu ili su u izradi, a ovog puta smo u našem fondu za energetsku efikasnost predvideli da individualna domaćinstva, i postoji veliko interesovanje za to, mogu da se kandiduju. Ono što je dobro, ovom prilikom mi smo ušli u jedan projekat zajedno sa ministarstvom i očekujemo da i u okviru ministarstva energetike izdvoje onoliko para koliko smo mi izdvojili. Mi smo izdvojili 5 miliona dinara da bi mogli što je moguće veći broj individualnih domaćinstava da koriste ovaj fond. Usvojili smo danas osnovne postulate. Kada ministarstvo to prihvati i kada odredi sredstva koliko smo i mi odredili, onda ćemo vjerojatno raspisati i konkurs. Ljudi će moći da zamene svoje prozore, da kupe eventualno nove peći koje su energetski efikasnije, da fasadnu oblogu promene, i mi ćemo zajedno sa ministarstvom finansirati to do 50%, a 50% će finansirati individualno domaćinstvo i ima dosta interesovanja već sada za to.